Novom Pazaru filijala Nacionalne službe za zapošljavanje organizovala je forum poslodavaca. Prezentovani su aktuelni javni pozivi i konkursi Nacionalne službe za zapošljavanje, kao i programi i mere Ministarstva privrede i Fonda za razvoj Republike Srbije. Na forumu poslodavaca privrednici iz ovog kraja imali su priliku da se informišu o programima, merama za uključivanje u različite programe i mere aktivne politike zapošljavanja Nacionalne službe za zapošljavanje, Ministarstva privrede i Fonda za razvoj Republike Srbije. Predstavnici firme Meros Dućan i Sandžak Prom kažu da su uz pomoć podsticajnih sredstava Nacionalne službe za zapošljavanje uspeli da unaprede svoj biznis. Pa meni je dosta toga pomoglo da pokrenem svoj sopstveni biznis. Nacionalna služba je to prepoznala i ja sam s pomoću njih otvorila svoju radnju, svoju firmu i mnogo mi je drago što su oni to prepoznali. I baš mi je ovaj poziv što su me zvali, kako da vam kažem, značajan mi je da mogu da još nešto izvučem od njih, da mi oni, na primjer, pomognu za još dalje neke projekte ili da mogu da zaposlim još radnika, da moja firma raste. Ja sam zaposlen od firme Sandžak Prom koja se nalazi u Vranovini. Mi smo na početku svog zaposlenja imali oko 15 radnika. Uz pomoć Nacionalne službe zapošljavanja smo imali preko 20 uspešnih posredovanja. Ovaj program je veoma koristan za zaposlene, tako i za poslodavce, jer na ovaj način mogu doći do raznih programa, takođe i ideja. Skupu privrednika su prisustvovali gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševas, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović, direktorka sektora za kredite i garancije Jasna Dobrisanjević iz Fonda za razvoj, direktor novopazarske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Fahrudin Đekić i samostalna savjetnica u sektoru za mala i srednja preduzeća Ministarstva privrede Aleksandra Vučedić. Možemo da kažemo zaista da je veliki broj poslodavaca već dovoljno informisan, ali uvek ima onih kojima trebaju dodatna objašnjenja, naravno, kako bi došli do tih sredstava. Naš cilj jeste plasiranje sredstava kod dobrih privrednika i naravno zapošljavanje lica koja se nalaze na našoj evidenciji, a koja spadaju u krug teže zapošljive kategorije. Sva naša sredstva u ovoj godini, a imat ćemo oko 6 milijardi i 850 miliona dinara, bit će usmereno uglavnom u privatni sektor, namenjen su zapošljavanje težih kategorija, među kojima su mladi ljudi do 30 godina, lica starija od 50 godina, osobe sa invaliditetom, Romi, korisnici socijalne pomoći, žene i naravno da će i ovoj godini sigurno veliki broj ljudi dobiti šansu za zapošljavanje. U prošloj godini smo u sve naše programe i mere aktivne politike zapošljavanja na nivou Republike Srbije uključili preko 27.000 lica. Ove godine je takođe namera da dostignemo taj broj. To je nešto što svakako doprinosi boljoj slici na tržištu rada. Nama je bio cilj upravo ovog danas foruma, sastanak sa našim preduzetnicima, da se upoznaju sa programima koje nude ministarstva i organizacije na državnom nivou. Pre svega to smo imali predstavnike generalnog direktora Nacionalne službe Zorana Martinovića, predstavnike Fonda za razvoj i predstavnike Ministarstva privrede. Oni su ovde danas imali priliku da izlože programe koje će biti u ovoj godini 2023. za privrednike. Radi se o nepovratnim sredstvima i radi se o kreditiranju privrede, gde za Novi Pazar, koji spada u treću kategoriju nerazvijeni, imaju posebne pogodnosti. Do 30% je bespovratnih sredstava, grejs period godinu dana, i zavisnosti od iznosa koju uzimaju i poslodavaca koji uzimaju taj kredit, zavisi dužina otplate. Tako da su bile te sve povoljne programe koji su danas prezentovani našim privrednicima, sve s ciljom da bi što više koristili ove programe kako bi što bolje i uspešnije razvijali svoju proizvodnju u različitim oblastima. Ovde su imali danas priliku da direktno postave pitanje
predstavnicima ministarstava i organizacija koji su danas bili ovde i nadam se da je bio koristan i da će što više naših poslodavaca konkurisati za ova bespovratna sredstva i sredstva koja imaju grejs period, kažem, sa izuzetno malim kamatama od 1 do 2%, sve u cilju da što više naših preduzetnika učestvuje u ovim programima. Poslodavci su na prezentaciji imali prilike da postave pitanja o svim uslovima za uključivanje u ove programe. Najavljeno je i skorošnje održavanje sajma zapošljavanja u Novom Pazaru.